Ranije sam konstatovan da li će doći, ja sam rekao da, ja ne bježim od nijednog razgovora. Koliko vidim, gospoda, Sarajevo sad imaju neke uslove. Dakle, unosi se jedna dimenzija u kojoj se unaprijed nameće šta ko treba da prihvati, ali ne, naravno da je to nemoguće. A razgovor svakako. Meni nije problem da razgovaram i da jednostavno kažem šta hoću i šta neću. Dakle, mislim da je ovo sve bespotrebno, da je ovo na najveću štetu Bosni i Hercegovini. Evo i ovdje smo razgovarali da se recimo pokrene pitanje integrisanih graničnih prelaza između Crne Gore i Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, i da u tom pogledu je potrebno naravno rad Saveta ministara i vlade Crne Gore, jel tako? Sad, tehnički nije tehnički, zvizdići jedno i drugo i u parlamentu i ovamo, ko to treba da radi? Nema ministra saobraćaja, živo stoji, a naprosto se insistira na tom. Mi nikada nismo rekli da ne treba sarađivati sa NATO. Imamo određeni oblik saradnje. Mi razumijemo šta je ta velika vojna integracija i spremni smo da sarađuju na nivou koji Srbija sarađuje po tom pitanju. Dakle, prejudicirati članstvo apsolutno je nešto što je nametnuto. Zato pozivam ljude u NATO da odbace odluku o davanju mapa Bosne i Hercegovine, naprosto da ne bi bili glavni razlog zašto u Bosni i Hercegovini funkcionišu institucije. Mislim da je to moguće kretanje. Ali evo, ako što ne desi, znači izabrati prvo savjet ministara, i ja nemam ništa protiv, da se na novi savjet ministara stavi dokument koji će se izraditi i zvati kako god hoće, i da savjet ministara tome odluči. Ali da vas neko unaprijed govori šta treba da odluči taj savjet, to je neka drugo pitanje. I to je nemoguće. Dakle, to je više dječje priče nego što je priča za ozbiljne ljudi. Dakle, niko ne bježi od toga da, i to smo uporno govorili, dakle, ide savjet ministara, ne možemo mi spriječiti da Bošnjaci predlože dokumente na savjet ministara. Možemo? Ne možemo. Na kraju biće njihov ministar odbrane. Može da predloži što hoće. Ali da neko kaže da to mora da bude usvojeno onako kako on misli, to je neka druga priča. To je davno prošlo vrijeme.